Stonoteniserke Novog Sada počele su učešće u drugoj fazi Lige šampiona. One su u prvom kolu top 12 faze na Novosadskom Spensu izgubile od aktuelnog šampiona Evrope, poljskog Tarnobrzega, sa 3-1. Branilac titule u Ligi šampiona, poljski Tarnobrzeg, opravdao je ulogu favorita u Novom Sadu. Naše šampionke su zbog povrede kapitena Tijene Jokić nastupile u podlonđenom sastavu, a meč je počeo pobedom sjajne Anete Maksuti protiv Poljakinje Natalije Bajor posle velikog preokreta. Pojedinačna šampionka Srbije u duelu sa osmom igračicom na evropskoj rang listi pokazala da je u odličnoj formi uoči nastupa na evropskom šampionatu. U naredne dva meča juniorka Sara Radak i kadetkinja Maša Boškovski nisu uspele da osvoje set protiv iskusnih kineskinje Yu Fu, odnosno rumunke Elizabete Samare, da bi publika na Spensu ponovo uživala u duelu Maksuti i Fu. Kineskinja sa pasošom Portugalije iskoristila je greške naše igračice u završnicama prva dva seta, da bi potom Maksuti u dramatičnom trećem setu produžila meč i došla do šanse da izjednači rezultat, ali je posustala u finišu četvrtog dela igre i tako doživjela prvi poraz ove sezone u Ligi šampiona posle 7 pobjeda. Baš mi je krivo za ovaj drugi meč. Nešto mi nije odgovarala kako je igrala, nisam uspela da dobro reagujem na njene lopte. Žao mi je, ali zbog prvog meča isto nisam odigrala najbolje. Ne znam ni samo kako sam izvukla na kraju, ali ona isto je jako dobra igračica, tako da znači mi pobjeda svakako. Ali eto, idemo na revanš. Možda ostaje žao za ovim drugim mečom protiv iskusne Yu Fu. Imala je svoje šanse u trenucima kad je vodila, kad je trebala da realizuje pobedu, to nije uspevala. Jednostavno neke svoje lopte promašivala, što je dosta tipično. Na tome moramo da radimo. U svakom slučaju bili smo rasterećeni. Znali smo da je ekipa Tarnobrzeg apsolutni favorit, iako su došli bez dve, da kažem, glavne svoje igračice. Ali došla je Poljakinja Bajor, koju kao svi podcenjuju. Ona je od ove ekipe najbolje plasirana igračica na svetskoj rang listi. 34. učesnica olimpijskih igara. Tu nije imao šta da se izgubi, Aneta. Moram samo da kažem, to je još jedan vredan skalp. Stonoteniserke Novog Sada u drugom kolu početkom novembra gostuju kod francuskog šampiona Saint-Quentina. Po dve najbolje ekipe iz svake od četiri grupa izborit će plasman u četvrtfinalu Ligi šampiona, dok će treće plasirane ekipe nastaviti takmičenje u Ligi Evrope.